Ovo je projekat koji finansira Švedska agencija za razvoj, odnosno SIDA, i konkretno sam projekat se sprovodi u više gradova i opština širom Srbije, pored ostalog i u Pirotu. Predviđene su dve komponente projekta, samog projekta. Jedna komponenta i ono glavno zašto smo danas ovde, jeste podrška dohodovnim aktivnostima, odnosno dodeli donacija za započinjanje ili za razvoj nekog postojećeg biznisa. Što se tiče ciljne grupe, projektom je predviđeno da podržamo najmanje 50% Roma i najmanje 40% žena. Što se tiče samih delatnosti, mogu u osnovi sve delatnosti, osim trgovine, proste trgovine, to inače Help nikada nije podržavao do sada. I još jedna delatnost koja neće moći da se podrži u okviru ovog projekta jeste sakupljenje sekundarnih sirovina, primarno sakupljenje sekundarnih sirovina. Ali ostale delatnosti ove mogu. Znači imamo 25 donacija spremnih za Pirot, najmanje 25, kao što je bilo i ranije praksa, ukoliko kandidati traže manje iznose sredstava, možemo da podržimo još nekog dodatnog klijenta. Znači, takva praksa će biti i sada, znači govorimo o najmanje 25 donacija. Što se tiče strukture iznosa i tome slično, znači u pitanju su donacije u iznosu od 1.500 eura. I jedino učešće je 5% od vrednosti donacije, znači od vrednosti opreme, to se gleda, znači 5% od vrednosti opreme, i imat ćemo 12 takvih donacija. Takođe postoji mogućnost da konkurišete za 2400 eura vrednost opreme, u tom slučaju učešće je 10%, a takođe postoji mogućnost da konkurišete i za 3600 eura, učešće jeste 10%, uz obavezu da zaposlite jednog radnika.